Ovakve obuke prekvalifikacije u IT sektor organizovane su u 10 gradova u Srbiji. U Novom Sadu je 25 polaznika bilo na obuci, a 24 je i dobilo sertifikat. Znamo da je to oblast privrede sa najbržim rastom u Republici Srbiji. Jedno vrlo deficitarno zanimanje, dakle ponuda je velika, potražnja je velika, kadrova je malo, tako da oni imaju velike šanse da pronađu posao u jednoj perspektivnoj oblasti. Ovo je inače jedna od obuka koju je Nacionalna služba za zapošljavanje organizovala i finansirala. Počela je tokom prošle godine u novembru mesecu i evo sada je završena. I time se u stvari Nacionalna služba za zapošljavanje od prošle godine uključila u nacionalni projekat prekvalifikacije u IT sektor. Polaznicima su sertifikate uručili Smiljana Gardinovački, načelnica odeljenja za obrazovanje i obuke u filijali Nacionalne službe za zapošljavanje Novi Sad i Danijela Rakita ispred Smart škole koja je bila izvođač obuke. A ovih 25 polaznika je prošlo 400 sati obuke iz front-end programiranja. Prošli su napredne tehnike front-end programiranja, savladali su HTML, CSS, JavaScript, jQuery, Angular, Bootstrap i još mnoge druge alate. U stvari oni su naučili da naprave jednu web aplikaciju sa dosta različitih upita, sa stilizacijom tih upita i tako dalje. Ovim je završena jedna od specijalističkih informatičkih obuka koje je organizovala Nacionalna služba za zapošljavanje, uključivši se na taj način u nacionalni projekat prekvalifikacije za IT sektor.